Nakon usvajanja poslovnika o radu novog saziva opštinskog veća, članovi opštinskog veća su prihvatili izveštaj o ostvarivanju godišnjeg plana rada predškolske ustanove Veselo detinjstvo, kao i program i plan rada za školsku 2020-2021. godinu. Panoramski lift u Mislopolju dobio je u avgustu upotrebnu dozvolu, pa je na sednici opštinskog veća usvojena odluka kojom se daje na upravljanje javnom komunalnom preduzeću Raška. Članovi opštinskog veća danas su usvojili odluku o dodeli jednokratne novčane pomoći privrednicima i preduzetnicima sa teritorije opštine Raška koji u vreme vanrednog stanja izazvanog epidemijom COVID-19 nisu radili. Ovo je treći ciklus po kome su sredstva odobrena za 217 preduzetnika. Ukupno je izdvojeno 14 miliona 450 hiljada dinara. Do sada je jednokratna pomoć odobrena za 503 privredna subjekta i za tu namenu iz budžeta opštine Raška opredeljeno je 34 miliona 700 hiljada dinara. Na obradu čeka još stotinak zahteva za koje je tražena dopuna dokumentacije. Na sednici je doneta odluka o pristupanju izradi lokalnog akcionog plana za unapređenje položaja osoba sa invaliditetom. Većnici su danas usvojili odluku o dodeli podsticajnih sredstava registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima. Konkurs na osnovu koga se dodeljuju sredstva otvoren je tokom čitave godine, odnosno do utroška sredstava, a u ovom preseku 73 poljoprivredna proizvođača moći će da računaju na pomoć. Ukupno je odobreno nešto više od 5,5 miliona dinara. Veće je razmatralo i zapisnik sa 18. sednice Komisije za utvrđivanje posledica elementarnih nepogoda. Komisiji je upućeno 14 zahteva, od kojih su 3 prihvaćena. Za nadoknadu štete podnosiocima je ukupno odobreno 245 hiljada dinara. Veće je usvojilo i predlog Komisije za socijalna pitanja o dodeli jednokratne novčane pomoći. U prethodnom periodu komisiji je dostavljeno 38 zahteva za dodelu pomoći, 21 zahtev je prihvaćen, 12 je odbijeno, a u 5 predmeta će se tražiti dopuna dokumentacije. Na današnjoj sednici opštinskog veća formirano je i nekoliko komisija.